الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Mi smo došli do kog djela ajeta? Fešeribu minhu illa kalile minhu. Pa su pili osim malog broja njih. Kaže Ibn Abbas, pili su s rijeke. Znate o ajetu o kome pričam? O tako? Ili ćemo čitati ponovo ajet? Ćemo pričati prijevod ajet. Kaže, i kada Talut izađe s vojskom, reče, Allah će vas u istinu staviti na kušnju jednom rijekom. Pa ko se napije iz nje, nije moj. A ko se ne napije, on je moj, izuzev ako šakom zahvati gutljaj. I oni se, osim nekolicine, napiše, a kada je on i oni koji su s njim vjerovali pređuše, neki rekoše, mi danas ne možemo izaći na kraj s Džalutom i vojskom njegovom. Ali oni koji su čvrsto vjerovali da će susresti Allaha, rekoše, koliko su puta malobrojne grupe savladale grupe mnogobrojne Allahovom dozvolom, a Allah je sa strpljivima. Znači, ovdje nam uzvišeni Allah govori priču Taluta i Džaluta i njegove vojske. Pa smo došli do Fešeribu minhu ila kalile minhu, pa su pili osim nekolicine njih, bili su te rijeke. Kaže Ibn Abbas, pili su shodno svome jekinu, ubjeđenju koga su imali. Neki su, kaže, pili šurbel him. Šurbul him, to je deva, ima jedna bolest, ona se razboli i samo pije. I nikad dovoljno, samo pije, samo tako su ovi došli. Pili, jel tako? Drugi su, kaže, pili nešto manje od toga. Kaže, to su bili među njima nevjernici. A kaže, oni koji su bili nepokorni su pili manje od toga. Pa je bilo i oni koji nisu pili. Pa kaže, oni koji su pili, mnogo nisu se mogli napiti, nisu mogli utoliti žeđ. A oni koji nisu nikako pili, oni su bili tjelesno jači od onih koji su zahvatili rukom. Iako je zahvat rukom bila šta? Olakšica, to je mogao si. Ali najbolji su bili, najjači i najčvršći oni koji nisu nikako pili. Tako Ibn Abbas kaže. Pa se ta vojska onda podijela nakon toga, kaže se da je od njih 80.000 otpalo 76.000. Da. Otpala apsolutna većina vojske, znači otpala. Felema džauzehu huve, a kada je on pređe, prešao je vojsku, tu rijeku, kaže Ibn Abbas, sa 4000 vojnika. Od 80 je otpalo, 76.000, ali tako, 4000 vojnika je prešlo. I nakon toga, kada su prešli i kada su vidjeli Džaluta i njegovu vojsku, da su naoružani do zuba, odvojila se jedna skupina. Njih, odvojilo se tada njih 3680 i nešto. Tako da bi broj vojske Talutove koji su sa njim izišli pred Džaluta bio 310 i nešto. Kao broj učesnika Bedra. 313, 310 i nešto, kako se kaže u rivajetima, Elbera ibn Aziva, koga bliži Buhari u svome sahihu, kaže, pričali smo da je broj Talutove vojske bio kao broj učesnika šta? Ili broj učesnika Bedra bio kao broj šta? Talutove vojske. Koji su kazali, kem min fijetin kaliletin galebet fijeten kesireten biznila. Koliko je malobrojni skupina pobjedilo mnogobrojne skupine Allahovom dozvolom. Naravno, ovdje, kad pogledamo sad koliko je bilo,
koliko je otpalo, koliko je ostalo, to je krajnje problematično. U Kur'anu postoji jedno pravilo, a to je gdje god se spominje većina, ona je spomenuta u pogrdnom kontekstu. Gdje god nađeš u Kur'anu ekseruhum, većina njih, znaje da je to pogrdno. Ne znam da ima nigdje spomenuto u pohvalnom kontekstu. Ako ima, to je jako rijetko. A bojim se da nema nikako. Navešćemo nekoliko primjera. Uzvišeni Allah azza wa dželle kaže: "Wama aktharu nasi walau harasta bimu'minin." Većina ljudi, koliko se god ti trudio, neće vjerovati. Pogrdno ili pohvalno? Pogrdan kontekst, al tako. I kaže uzvišeni Allah azza wa dželle: "Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Kaže i većina njih ne vjeruje u Allaha i većina njih koji vjeruju u Allaha su mušrici. Jedan jako čudan ajet. Većina njih koji vjeruju u Allaha su mušrici. Kako? Pa oni su vjerovali u teuhidu rububije, a nisu vjerovali u uluhije. Kad mu dođeš, ko je Allah, ko je stvorio nebesa i zemlju? Ko te opskrbljuje? Allah sve. I onda pored šta? Allaha? Zar nisu govorili lebejke Allahume lebejke, lebejke la šarike lek, illa šariken huwa leke, temlikuhu oma melek. Kaže, odazivamo te gospodo naš, odazivamo, ti sudruga nemaš, osim sudruga jednog imaš, ali ti posjeduješ i njega i ono što on posjeduje. Znači ima jedan Bog, ali oni bi tako kazali, jeli, neispravno reći, ali ti si vrhovni Bog. Taj Bog je počinjen tebi. Pa čini li širk? Ne može biti nikako, ne može biti jedno svojstvo božanstva, kamoli da bude božanstvo, bilo kakvo. Pa kaže, većina njih koji tako vjeruju, oni su šta? Mušrici, oni vjeruju u rububijet, ali ne vjeruju u uluhijet. I zato je poslanik kada je došao da uluhijet popravi kod ljudi, a rububijet je bio, jel tako, kod velikog broja njih u globalu je bio, jel tako, ispravan. O in potea ekstra men fil ardi udil duke an sebi lillah. Kada bi ti slijedio većinu ljudi na zemlji, oni bi te odvojili šta? Odveli bi te sa Allahovog puta. I kaže uzvišeni Allah azza wa jal, وَلَا تَجِدُوا أَكْسَرَهُمْ شَاكِرِينَ. I nećeš naći njih većinu da su zahvalni. Pogrdno ili pohvalno? Pogrdno. I kaže uzvišeni Allah, وَمَا وَجَدْنَا لِأَكْسَرِهِمْ مِنْ عَهْدٍ وَإِنْ وَجَدْنَا أَكْسَرَهُمْ لَفَاسِقِينَ. I kaže, mi smo znali da većina njih neće sadržati ugovora i znali smo, kaže, da je većina njih da su fasici, da su teški griješnici. Walakinne ekserahum la ya'lamun, međutim njih većina ne zna. Pogrdno ili pohvalno? Pogrdno, džehl. Oma je tebi u ekserahum illa zanna, većina njih ne slijedi osim pretpostavke. Pogrdno ili pohvalno? Pogrdno. Ekserahum la yashkurun, većina njih ne zahvaljuje. وَأَكْسَرُهُمُ الْكَافِرُونَ, većina njih ne vjeruje. أَكْسَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ, većina ne zna. فَأَبَا أَكْسَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا, a većina ljudi je odbila osim žele da budu nezahvalni. Tako. وَمَا كَانَ أَكْسَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ, a većina njih nisu bili vjernici. O ekseruhum kazibuna, većina njih laže. I tako, većina gdje je spomenuta. Ovo nam ukazuje na jednu činjenicu, na jednu jako bitnu, jedno je bitno pravilo. Da kada nastupe teška vremena, kada nastupe iskušenja, kada nastupe nedaće, tu nema mjesta plaho mišljenje opći masa. Opću masu, lako okrećeš ga, lako ga prevrneš. Njegovo mišljenje okreneš za 24 sata u suprotnom pravcu. Nego dolazi do izražaja samo onaj sloj gore, gornji, koji želi dobro jednom društvu i zna kako to dobro realizirati. Pa je ovdje prešla jedna mala skupina s kim? Nije to ništa bilo.
em tahsebu ana aktharuhum yasma'una wa yaqilun, da ti smataš da većina njih čuje ili da imaju razuma? Ništa, većina je problematična. Naravno, većina koja nije vezana, ne može kad neko kazati, kad kaže nešto, većina učenjaka rekla i kaže ja sam čuo na jednom predavanju nešto, to većina problematična. Često toga bolam. Potpuno dva različita pitanja. Ali u Kur'anu na većinu se ukazuje da većina, dovoljno je to što kaže oma ekstra nasi ulo harsta bi mu'mini. Većina ljudi neće, koliko se god trudio, neće vjerovati. Pa kroz historiju su uvijek i bili pojedinci koji su zauzimali, jel tako, stavove i na njima se je gradila historija. A to mase običaje, jel tako, mase su pitanje, jeli, pitanje za sebe. Kale ledine dhunnun, i rekoše oni koji su bili ubijeđeni da će Allaha sresti. Imam Buhari je zabilježio od Ebu Darda da je rekao innema tuqatiluna bi amalikum, kaže vi se borite vašim djelima. Vi se borite vašim djelima. Koliko dobra djela činite, koliko dobrih djela činite, toliko ste šta? Proporcionalno ste toliko jaki. I rekao je, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, zar nećete biti opskrbljeni osim zbog vaših slabića? Nakon ovoga što je spomenuo, kaže imam Kurtubi sljedeće. Slušajte dobro. Kaže ovako. Djela su, kaže, naša loša. Ne vodimo računa o našim slabićima. Sabra nemamo. Oslonca na Allaha nemamo. A takva nam iščezla. Uzvišeni Allah kaže وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا, na Allaha se oslonite. I uzvišeni Allah kaže إِنَّ اللَّهَ مَعَ الَّذِينَ تَقَوْا وَالَّذِينَ هُمْ مُحْسِنُونَ, Allah je s onima koji su bogobojazni, koji su dobročinitelji. I uzvišeni Allah kaže لَيُنْسُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْسُرُهُ, Allah će pomoći onoga koga pomogne. وَإِذَا لَقِيْتُمْ فِيَةً فَسْبُتُوا وَذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا, kad sretnete jednu skupinu, kaže budite ustrajni i Allaha mnogo spominjite. Kaže, ovo su povodi, kaže imam Kurtubi dalje, kaže, ovo su povodi i uvjeti pobjede, kaže, koji pri nama nema. Koji pri nama nema. I kaže, mi smo Allahu i Allahu se vraćamo šta nas je zadesilo. Kaže, od Islama nije ostao osim spomen. I od, kaže, vjere nije ostalo osim simbolika. Kaže, zbog pojave nereda i nasilja i malog broja svjesnih ljudi, kaže, neprijatelj se je, kaže, uzurpirao je, kaže, našu zemlju i istok i kraj i kopno i more. I kaže, raširili se neredi i iskušenja, a kaže, bit će spašen samo nekoga Allah spasi. To kaže imam Kurtubi koji je umro 9. ševala 671. hidžreske godine. Prije imama Neuvija i prije Ibn Tejmije i prije Ibn Kajima i prije Elmizija i prije učenika Tegena i prije Ibn Hadžera i Sujute i Sahara. Kaže, naše stanje je zabrinjavajuće. Šta onda kazati za stanje u kome se muslimani danas nalaze i hal kakav jest? Šta kazati? Jedno kazati. Kuntum hajre ummetin uhrižat lena. Svi ste najbolji ummet koji se pojavi među ljudima. Ovakvi kakvi smo, najbolji smo ummet koji se ikad pojavi među ljudima. A slabosti treba popravljati. Svako u svome domenu može raditi na osvješćivanju muslimanskih masa i ummeta. Koliko možeš, za to ćeš biti odgovoran i pitan. U protivnom ostaje da smo najbolji ummet. Ali ne hvalimo sebe i ne hvalimo i nismo zadovoljni svojom situacijom. Ali to ne isključuje šta da budemo najbolji šta? Ummet. Nijukom slučaju. Naprotiv, to ostaje, to je kuransko slovo, to ne može promijeniti nikom. Jer to daje čovjeku morala, stimulansa, volje, ali tako da uradi nešto, da ponudi nešto ummetu. A kad se kaže, nema od tebe ništa, ti si nula na kvadrat. Ništa, ti si rođen mejit. To bi ništa nema, nikad ništa biti nećeš. A tako? Naravno, šta će čovjek nego gleda da samo je tako da spoji prvi sa prvim i to je to. Ne, naprotiv.
ovo je blagoslovljen ummet, nema boljeg. Najodabraniji ummet. Entum tufune seb'ine ummeten. Entum hajruha wa akremuha wa afdaluha inda Allah. Vi upotpunjavate, kaže, 70. ummet, kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, vi ste najbolji, najpočašćeniji, najodabraniji ummet kod uzvišenog Allaha. Ali to ne znači da trebamo biti zadovoljni sa svim što nas nađe. Nikako. Potom kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala: ولما برزوا لجالوت وجنوده قال ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا انصرنا على القوم الكافرين. A kada izađoše pred Đaluta i vojsku njegovu, oni rekoše: gospodaru naš, nadahni nas izdržljivošću i učvrsti stopala naša i pomozi nam protiv naroda koji ne vjeruje. Đalut je bio predvodnik Amalika. Amalika su divovi. To su divovi bili od ljudi. Kaže se da je hlad, da je hlad Đaluta bio jednu milju dug. Nekad sunce zalazi, nego da je bio tako visok, velik, grupan. Naravno, Amalika su bili, ti divovi su bili oholnici iz Šama, oni su bili potomci Ada. Čijeg naroda? Hudovu. Potomci. A Jebu Šejh je zabilježio u svom dijelu Al-Azame, jedno poglavlje posebno, ima dijelo koje je štampano u 5 tomova, zabilježio u tom svom dijelu posebno poglavlje opisi ovih divova, kako su izgledali. Pa je tu zabilježio 6 rivajeta, je zabilježio u tom svome dijelu. Jedan od tih rivajeta kaže, a prenoseći od Sufjane Seurija, a da je, ili Ibn Mubarek kaže, da je zub jednog od njih bio težak toliko kad se pretvori u naše mjerne jedinice vezane za težinu, da bi to bilo oko 150 grama, jedan zub. Koliko zub je dolg od kutnjak jedan, koliko teži? Može li biti 15 grama? To je krajnje upitno. Malo neko ovdje stomatologiju da stoji. 15 grama, znači 10 puta veći šta? Sigurno su mi kašike bile poput naših, ovako, pregršiti, ili tako? No, ko naše kutljače. I došlo je u rivajetu, ima hadis koji je merfuo u tom dijelu Lazama kod Ebu Šejha Rasbehanija, da je jedan čovjek koji se zove Hureym ibn Hamza rekao da je poslanik Lazama upitao gospodara uzvišenog da mu pokaže jednog od tih divova. Kaže, pa je vidio, kaže, njegovu glavu u Medini, a stopala na Zulhulejfi. Da je bio visok 4 milje. Zulhulejfa je mikat, to kada iziđeš sad van Medine, sad se to spaja polako sa građevinama, međutim, to je periferija negdje tamo, da je toliki bio. Međutim, Hureym ibn Hamza, ja ne znam ko je. Nisam nigdje mogao naći njegovu biografiju, ko je, šta je. Tako da, hadis po svemu sudeći da ovaj da je problematičan. I on je problematičan s jedne i s druge strane. S koje strane? Problematičan je sa strane što imamo hadis kod Buhari i kod Muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da Adem je, alejhiselam, stvoren i da je bio 60 podlaktica u vis. To je 30 metara. I od tada se, kaže, ljudi smanjuju. S te strane je problem. Od tada se ljudi, što to je došlo kod Buhari i kod Muslima. A ovaj bio šta, visok, gore neke milje. Tako. Tako da je to došlo tako do Israilijata, najprije, da je došlo. I prenosi se da jedan grozdac moralo nju nositi 6 ljudi, a jedan nar da je moralo 4 nositi, a jednu smokvu da s dvojica moralo nositi. Tako, jedna smokva i dvojica ne mogu dići. Dvojica dižu smokvu. Međutim, nije to ništa, koliko znam, potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. To su divovi.
I njihov predvodnik je bio ko? Džalut. Džalut. Prenosi se da je imao 300.000 konjanika. Vojska ogromna. Kaže, Ikrime, bilo je 90.000. Pa su vjernici dobili, kao oni što su kazali, tako, ok, im min nebijin katele mahori biju neke siru. Kaže, i koliko je samo bilo vjernika koji se, ili poslanika uz koje se dobri vjernici iskreni borili. Oma kjane kaulehum illa en kalu, rabbena gfir lena zunubena, wa israfena fi emrina osebi, tako da mena, un surnal al kaumil kafirin. I oni nisu ništa drugo dogovorili, nego da gospodar oprosti nam grijehe naš. Prvo što kažu šta? Oprosti nam grijehe naš. I učvrsti nas u borbi protiv naroda koji ne vjeruje. Prenosi se da bi poslanik, sa osanem, kada bi sreo neprijatelja, da bi rekao Allahume bike esulu wa ejul, Allahu dragi, tebe uzimam za zaštitnika i zbog tebe sam jak. A u drugom se hadisu kaže da bi govorio Allahume inni a'udhu bike min šururihim wa ajanuke fi nuhurihim. Allahu dragi, ja se kod tebe utječem od njihovog zla i tebe stavljam pred njih. Ovako bileži imam Ibn Hibban i Abu Davud i kaže imam Neuvi u svome dijelu Al-Ezkjar, u svome dijelu Al-Međmu'a i u svome dijelu Al-Idah, da je ovaj hadis vjerodostojan. I tako kaže također imam Iraki i Sujuti. Kao što je poslanik sam dobio na dan Bedra i doćemo do toga u 190. ajetu sure Ali Imran, to mi ćemo posebno govoriti. Inshallah ta'ala. Olema berezuli Džalute u Džunudiji. Kad su oni izišli pred Džaluta i njegovu vojsku. Šta zaključujemo iz ovoga? Pazite kuranske preciznosti. Kada su izišli pred Džaluta i njegovu vojsku. Nije rečeno pred Džaluta i vojsku. Nego i njegovu vojsku. Hoće se kazati da je to bila vojska koja je bila šta? Uređena. Njegovi, jedan kroz jedan, poslušni. To je to. Bore se zbog njega. On ih je prisilio. Ali da su bili uređeni, poslušni, Džalut i njegova vojska. Kao što su govorili u Medini, kaže, dolazi Muhammed i njegova vojska. Džaje Muhammedun wa hamisuhu. Dođe Muhammed i njegova vojska. Poslušni ashabi. Pa kaže uzvišeni Allah, fehezemuhum bi iznillah, wa katele Davudu Džalut, wa ataahu Allahu al-mulk wal-hikmata wa'allamahu mimma yasha walau la dafa Allahu an-nasa ba'dahum bi ba'd lafasadat al-ard walakin Allahu dhu fadlin 'ala al-'alamin. Kaže uzvišeni Allah i oni njih Allahovom dozvolom poraziše. I Davudu bi Džaluta. I Allah mu dade vlast i mudrost i nauči ga onome čemu je on htio. A da Allah ne suzbija ljude jedne s drugima, na zemlji bi doista nered nastao, ali Allah je darežljiv svim svjetovima. Fehezemuhum. Dalje, fe. Ovaj veznik, fe, fa, on u arapskom označava da se to odmah desilo. To kažu učenjaci da je to uzročni veznik. Znači, ovaj fe, nešto mu je moralo prethoditi. Uzrokovati ga, tu pobjedu. Šta je uzrokovalo? Tri stvari. Uzrokovalo ovo što su govorili kaže, gospodaru naš, ti nas nadahni izdržljivošću i učvrsti stopala naša i pomozi nas protiv naroda koji ne. Dovili su, pa je fe odmah uslišano. Nema ništa, odmah je bio poraz. Jer su iskreno dobili, prešli najbolji preko rijeke, poslušni i došli ispred Džaluta i vojske i dove tina gospodarova, efriga alina sabren, osebi takadamena, un surnal al kaumil kafirin. Pa kaže fe, jer u arapskom fe znači odmah.
Kad se kaže wow, we, tu može biti vremenski period. Safa nema. Safa nema. Odmah su ih porazili. Jer su tražili od uzvišnog Allaha da ih, jel tako? Bi iznillah. Porazili su šta? Allahom dozvolom. Ne isključuje čovjeku priprema za takve situacije da se osloni na Allaha i da očekuje od Allaha, jel tako, pobjedu. Jer su se ovi sa Džalut, oni se borili, narod se borio zbog Džaluta, zato što je prisilio da se bore protiv Benu Israila. I zato Džalut kad je pao, svi su pali. Zato što je bilo šta. Pogledajte tu sliku, a pogledajte drugu situaciju kada je poslanik, sal sam umro, kada je Ebu Bekr došao, šta je rekao? Men kjane ja budu Muhammeden, fe inne Muhammeden kad mat. Ko je obožavao Muhammeda, Muhammed je umro. A ko je obožavao Allaha, fe inne Allahe hajun la jemut. Niste došli islam prihvatili zbog Muhammeda, je li tako? Nego zbog toga što vam uzvišeni Allah naređuje da budete muslimani. I što ti on naređuje iman i vjerovanje. A slijediš poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ono što ti dostavlja svakako. Pa Muhammed kada umre, ostaje šta njegova poslanica koju je dostavlja. I zato je ovaj kod poslanika ima jedna odlika. A to je, jesu li svi poslanici uspjeli u svojoj misiji? Jesu uspjeli ili nisu uspjeli? Jesu uspjeli. Sve jedan uspio. Jer njegova je misija da dostavi. Ništa više. On sa rezultatima nema ništa. In neke la tehdi men ahbebti. Te možeš uputiti koga želiš. I zato će na sudnji dan daći poslanik sa njim šta nema? Saf. Gdje ti je umet? Niko. Ni dijete. Niko. Uspio? 100% uspio. Jer rezultati nisu u rukama poslanika. Ljudska srca su između Allaha i prsta, okreće ih kako želi. Pa su uspjeli. Sama dostava poslanice uspje. Tako je učenjak. Da cijeli život priča i da govori da niko ne posluša ga, da ljudi se smijavaju sa njim, izigravaju se, niko ne posluša njegovu fetvu jednu koju je dao, on je uspio. On je kazao što je rezultat u Allahovoj ruci. I ne treba čovjek da sebe zabavi rezultatom. Koliki je rezultat, kakav je rezultat, hoće biti rezultat, bit će ako uzvišeni Allah odredi. Ako na tebi je samo da na ispravan način dostaviš. A nakon toga, pa je zato je Abu Bekr izišao, kao ashabi su bili, to je bio za njih šok. Znači, on to nisu mogli nikako pojmiti. Omer je izišao i prijetio ljudima. Ko kaže da je poslanik umro, moj je. Dok nije se Abu Bekr pojavio. Abu Bekr je tu pokazao ovaj ko je Abu Bekru, je li tako? Pokazao on to uvijek ko je, ali tu je došlo do izražaja razum Ebu Bekra i znači njegova riječ kojom je smirio kompletnu situaciju. U katele Davudu Džalute. Ja, Davud ubi Džaluta. Davud? Alejhiselam, poslanik, otac Sulejmana, alejhiselam. On je bio oniži čovjek. Bio je slabije tjelesne građe, bio je oniži, sitan, a Džalut je bio gromada od čovjeka. Sam bi porazio vojsku. Pa je došao, on je bio od Bejtul Maktisa, a bio je prije toga je bio pastir, čuvao je ovce. Čuvao je Davud, ali sam šta? Ovce. I nema poslanika, kako je došlo u hadisu kod Buharije, od Ebu Hurajre, da Allah uzviše nije poslao ni jednog vjerovjesnika da ovaj prije toga nije ovce čuvao. Sve jedan poslanik je čuvao, bio je pastir. Jer onaj ko može okupiti ovce,
i držati na okupu, jel tako, i naučiti se kako da se odnosi prema njima, može nakon toga preuzeti misiju da se prema ljudima. Uzvišen je Allah i odgojio kroz to. Ma ba'as Allahu nabijen illa ra'a al-ghanam. Nije poslanik poslao nijednog poslanika, a da on nije ovce čuvao. Kažu, i ti Allahov poslaniče, kaže, i ja. Kuntu er aha li ehle Mekke ala karari. Kaže, čuvao sam, kaže, ovce, stanovnicima Mekke za nekoliko novčića. Pa je Dauda ali se nam bio šta? Pastir bio, čuvao je ovce. A imao je 7 braće, svi su bili kod Taluta u njegovoj vojsci. Na pravoj strani, jel u redu? Pa je, kada je došao do dan susreta, Daud je rekao, kaže, ali selam, kaže, idem ja da vidim šta će se desiti danas. Da vidim baš tu bitku, kako će izgledati. Pa kada je išao putem, jedan ga kamen pozva, kaže, Davude, kaže, uzmi me, kaže, sa mnom ćeš ubiti Džaluta. Pa je uzeo taj kamen i stavio ga u svoju torbu. Malo dalje naprijed, kada ga drugi pozva, kaže, uzmi mene, sa mnom ćeš ubiti. Pa ga nakon toga treći ga pozva, kaže, uzmi mene, pa je uzeo i treći kamen i stavio ga u torbu. I tako je krenuo, dok nije došao do, tako, do Mejdana, gdje će se odviti bitka. Pa je izišao Džalut i traži da neko iziđe na dvoboj. Sada, dobro, izićemo na dvoboj. I kaže, dajte mi jednog. Kad su vidjeli Džaluta, niko ne pomišlja da iziđe. Pamet nije da iziđe tako, tako gromadu da se sa njim ti obračunavaš. Pa kad nije niko htio, kaže, Davud, iziću ja. Ovaj odmah dok je vidio ovaj Talut, dok je vidio Davuda, kaže, odmah, odbio ga, ne možeš ti. Pogledaj se i pogledaj ga, gdje ćete, mora biti, jel tako, omjer nekakav mora biti, bar približen. Pa je nakon toga pitao, ko će, kaže, daću mu svoju kćerku i daću mu imetka, da nek troši moj imetak kako želi. Kao da je njegov. Ko će? Niko se ne javlja. Pa je Davud rekao, kaže, ja ću. Kaže, ti, jesi ti se, kaže, gdje probao? Jesi ti se okušao negdje, se malo pokažeš, ili to ti tek tako samo Hamas te nekakav uhvatio? Kaže, jesam, kaže, ja sam se probao. Kaže, jedne prilike, kaže, vuk mi je došao, kaže, napao na stado, kaže, ja sam, kaže, uhvatio, kaže, ubio ga, glavom otkinuo. Ništa, kaže, vuk, to... To mi kažemo, 0 bodova. Vuk, kaže, to je sitno. Sti imaš ti, kaže, šta jače? Kaže, došao mi jedne prilike, kaže, lab. I napao, kaže, na stado i kaže, tako sam, kaže, uhvatio sam ga. Kaže, tako da sam mu ovaj, razdvojio njegove vilice. Kaže, misliš da ovo jače od lava? Dobro, kaže, ako je tako, kaže, možeš. Idi, uzmi, kaže, moga konja, uzmi moje oružje, a imao je pancir. Talut je imao pancir koji ne može na tijelo, da ne odgovara na tijelo, osim onoga ko će ubiti Džaluta. Pa kad je stavio pancir na njega, vidio da odgovara. Dobro, kaže, uzmi, kaže, moga konja i koplje. Pa je krenuo i kada je išao, stao je. Pa se vratio nazad. Kaže, prepao se, boji se. Kada se vratio nazad, kaže, znaš šta je, kaže, ako meni Allah kaže, ako ga Allah kaže ne ubije i ako mi Allah ne pomogne protiv njega, kaže, nećemo ništa koristiti, tvoje konje, tvoje, ja bi, kaže, da ja se borim na način kako sam ja naučio svoj, nekakav klasični, tradicionalni moj način borbe, imam pračku i kaže, to je to, ja se pračkom sa njim, pračkati. Pa je sišao s konja i kada je prišao Džalutu, Džalut vidi ispred sebe sitnog insana, jel tako, sudi po onome što vidi. Pa je pružio svoju ruku da ga uhvati, da ga otrese, jel tako, pa to izigravajući sa njim. Što si ti izišao? Ko tebe posla? Pa je Davud, alejhiselam, uzeo kamen i stavio ga u svoju pračku. Ovo kaže, ti, kaže, prvo kaže, ti, kaže, izišao kada zboriš protiv mene? Ej, kaže, ja. Pa kaže, tako kao kaže da si izišao pred psa. E, kaže, Davud, jeste baš tako, kaže, ti, kaže, još slabiji od psa.
pa je pružio ruku da ga uhvati, pa je Davud uzeo praćku, stavio praćku i pogodio ga kamenom i tako ga usmrtio. Kaže se da ga je pogodio kamenom kroz otvor za nos, pa da je prošao, ne skaže na oko, pa da je prošao na potiljku. Ne skaže da se ta kamene, da je kamenje popucalo, raspršeno, pa ko prašina pogodila sve jednog vojnika iza njega. Ovo bi bilo ukratko šta je, kako je bila bitka, odnosno borba, između koga? Taluta i njegove vojske, između mu'mina, i Džaluta i Amalika, divova. Međutim, ono što spomenuo ovu priču kompletnu, od početka do kraja, priča ubistva njegova je od Israilijata. Ne možemo to vjerovati, niti možemo poricati. Kažemo Allahu alem. Može se spomenuti kao priča, da se za to ne vežu nikakvi dokazi. Kao priča spominje se u tefsir, međutim da se na to tome grade probi, da kako je to tako bilo i da je sigurno, ne, to ne može. To je, znači, ne može. I ima malo možda ponekad i ovako čudnih nekakvih detalja i spornih i tako dalje. Uglavnom, ne veže se ništa iz suneta poslanika sa osrme za spomenuto. Naravno, ovdje učenjaci spominju da ima propis ovoga dvoboja. Neki kažu ne može to bez dozvole imama, bez vođe. Neki kažu može. Razilaženje je veliko, da ne spominjamo sada. Znači, sve rečeno u vezi s tim. O atahu Allahul mulk ol hikme. I Allah mu je dao uzvišeni vlast i mudrost. Dao mu je vlast i mudrost. Naučio ga izradi pancira. I naučio ga je govoru ptica. Kaže Ibn Abbas, dao mu je lanac koji je bio povezan sa sazvježđem i svemirom. I da je taj lanac bio po Davud, ali sam njegov početak, kraj gore, negdje, tako, da taj lanac ne bi dotakao niko ko je bolestan od različitih bolesti, da ne bi bio izliječen. Da su taj lanac dodirivali, mazali njime svoje tijelo, tim rukama potirali po tijelo nakon toga i po ramenima, nakon primanja islama. I da su taj lanac sudio nakon Davud, ali selam, dok ga uzdišenje Allah nije uzdigao sebi. Sve Israilija. Sve je to došlo kao Israilijati. I o tome su islamski učenjaci upozoravali to, znači u svojim tefsirima. Nažalost, nije većina upozorila, ali ima onih, jel tako, koji su upozorili. I dao mu je Allah hikmet. Šta je hikmet? Mudrost. Šta je mudrost? Mudrost je staviti svaku stvar na njeno mjesto. To je hikmet. To je hikmet. Hadisu je došlo. El hikmetu dalletul mu'min. Hajthuma wajedaha, tahu je haqqu biha. Kaže, hikmet je izgubljena stvar vjernika. Gdje god da je nađe, on joj je najpriči. Hikmet je šta? Izgubljena stvar vjernika. Ali hadis daif. Hadis je daif. Ali ima ispravno značenje. Da staviš sve na svoje mjesto. Da ne brkaš, jel tako? To je hikmet, to je mudrost. I kako može biti poslanik kada nema hikmeta? Pa je dobio, znači, mudrost. Ulau la defa Allahi nase ba'dahum bi ba'd. A da Allah uzvišeni ne suzbija jedne ljude drugima. Ostalo nešto još u vezi s ovim ajetom. Ne bismo to mogli završiti, pa ćemo to inshallah na našem narednom predavanju. Wallahu ta'ala wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahu Allahu Allahu